U Novom Pazaru boravile su strane diplomate i ambasadori zemalja okupljenih oko neformalne grupe Prijatelji Sandžaka. O daljoj saradnji, kulturnoj baštini i multikulturalnosti ove sredine koju treba iskoristiti, najviše u cilju otvaranja novih radnih mesta i investicija, sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem su razgovarali predstavnica generalnog sekretara i direktora Kancelarije UN-a u Beogradu Simona Mirela Mikulesku, ambasador Norveške u Beogradu Arne Sanes Bjorstand, ambasador SAD-a Kyle Scott, te ambasadori Italije i Turske Giuseppe Manco i Mehmet Kemal Bozaj. Ambasadori Sjedinjenih Američkih Država, Švedske, Italije, Turske i Norveške ocijenili su nakon sastanka sa gradonačelnikom Novog Pazara prilikom današnje posjete kulturno-istorijskim spomenicima da je ovo grad bogate istorije koji se sada suočava sa teškom ekonomskom situacijom i nerazvijenom infrastrukturom. Teme razgovora ticale su se i prioriteta grada za budućnost, smanjenju nezaposlenosti i privlačenju investitora. Na ovom sastanku razgovarali smo o socioekonomskim problemima u regionu. Treba preduzeti sve mere kako bi se Novi Pazar vratio na staru mapu trgovačkih centara. Prioritete koje smo čuli od gradonačelnika prenećemo i ostalim našim kolegama kada se vratimo u Beograd i nadam se da ćemo naći način da pomognemo. Sa gradonačelnikom Biševcem pričali smo o tome kako da se ovde uspostavi trajni mir, stabilnost, ekonomski razvoj i kako da se poveća zaposlenost. Italijanska vlada i kompanije traže način i šansu da investiraju u ovaj region i da se ovom gradu omogući da ide putem prosperiteta. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država Kyle Scott rekao je da je na sastanku sa gradonačelnikom i kolegama okupljenim oko neformalne grupe Prijatelji Sandžaka najviše riječi bilo o prioritetima grada za budućnost, smanjenju nezaposlenosti i privlačenju investitora. Od njega smo čuli za problem udaljenosti od Beograda i autoputa, stekli smo širu sliku o Novom Pazaru i radit ćemo zajedno na rješavanju problema sa kojima se suočavate, kazao je Scott. Gradonačelnik je bio veoma dobar, kak je objasnio njegova prioriteta, budućnost i najveći prioritet jeste zapošljavanje u ovom regionu i kako da novi investitori dolazi u ovaj region. I svi nas smo slušali, ali isto govorili o poteškoćama i mi znamo da je daljina Novog Pazara od centra, ali isto od autoputa i svega jedna od poteškoća koje se nadamo sa vremenom će biti rešeno. Ambasador Turske u Srbiji Mehmet Kemal Bozaj smatra da sva bogatstva i prednosti koje ima Novi Pazar u odnosu na ostale gradove Srbije treba ekonomski iskoristiti. Novi Pazar? Kao što smo vidjeli, gradonačelnik Biševac ima dosta energije i veoma je pohvalno njegovo delovanje i odnos koji gaji sa svim partijama i građanima Novog Pazara. Nezaposlenost, ekonomski oporavak, udaljenost od autoputa i aerodroma velike su prepreke, ali zajedničkim radom ćemo ih prevazići. Jak bankovni sistem jedan je od preduslova također za dolazak investitora. U to ime mogu reći da je sada ovdje otvorena turska Halk banka. Prema ocjeni šefice Kancelarije Ujedinjenih nacija u Srbiji Simone Mikulesku, delegacija ambasadora koja je danas boravila ovdje su najbolji prijatelji Novog Pazara. Imajući u vidu ogromne potencijale ovog kraja, počevši od impresivnog kulturno-istorijskog nasleđa, verujem da se svaki izazov sa kojim se Novi Pazar suočava može tretirati kao dobra prilika. Ujedinjene nacije će kroz svoje agencije biti partner na koji se Novi Pazar može osloniti. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac zahvalio se ambasadorima okupljenim oko neformalne grupe Prijatelji Sandžaka na dosadašnjoj pomoći koju su njihove zemlje pružile ovom gradu i izrazio nadu da će se ona nastaviti. Glavni akcent je bio na ekonomiju, na problem nezaposlenosti, tako znamo da su i do sada pružali pomoć što tiče razvoju malih i srednjih preduzeća. Bilo je razgovora o izgradnji, znamo da je Novi Pazar udaljen od Beograda i da je veoma loša infrastruktura, udaljenost od autoputa i aerodroma. Jedan je od uzroka što do sad nismo imali stranih investitora, ali bilo je priče i načina kako da pomognemo domaćim privrednicima, malim i srednjim preduzećima, kako bi oni pospešili razvoj i smanjili nezaposlenost u našem gradu. Tokom boravka u Novom Pazaru ambasadori su se sastali sa predstavnicima Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Oni su u ovom gradu boravili na poziv Republičkog zavoda za zaštitu spomenika, a tom prilikom obišli su spomenike koji se nalaze na listi svjetske baštine UNESCO te druge kulturno-istorijske znamenitosti ovog grada.